Savez za promjene će uputiti za aktiv za održavanje posebne sjednice Narodne skupštine sa samo jednom tačkom dnevnog reda, aferom papak, odnosno audio snimkom, u kojem premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović govori o kupovini narodnih poslanika. Umeđu vremenu bit će prikupljani potpisi narodnih poslanika, a glasanjem na toj sjednici bit će utvrđeno ko zaista ima skupštinsku većinu. Savez za promjene planira da Miću Mićića predloži za mandatara sigurni poslanici će se odrediti onog trenutka kada bude glasano o smjeni sadašnjeg skupšinskog rukovodstva. Znači, u tom trenutku će biti jasno koliko ko ima sigurnih poslanika. Vi znate da je ovo situacija u kojoj pokušavaju ponovo da na neki način kupe poslanike i upravo je zato ova inicijativa oko istjerivanja priče o političkoj korupciji veoma bitna. Ukoliko se ustanovi da je sistem u Republici Srpskoj taj koji omogućava da se vlast održava i formira na osnovu kupljenih poslanika i korupcije, onda mi ni u budućnosti nemamo šansu ni na kakav napredak u Republici Srpskoj. To je istovremeno i jedan test za sve poslanike, nevezano iz koje su partije, nevezano iz koje stranke, da li iz opozicije ili većine, hoće li ostati pri istinskim demokratskim vrijednostima u jednom društvu, a to je da ne može odlučivati kupovina ili će se opredjeljivati da je kupovina poslanika nešto što je potpuno prirodno i normalno. Vrijeme da režim padne je bilo davno, ali da bi palo, treba je biti ispunjeni ustavni uslovi. Bili smo i ti ustavni uslova da imamo skupštsku većinu. Činjenica je da stanje u društvu tako da je promjena neminovna. U tom smislu Saveza promjene će u buduće prema dogovoru danas djelovati kao jedno koherentno političko tijelo koje će na nekoliko nivova imati apsolutno dogovornu politiku, dinamički i potpuno prilagođenu okolnostima sa namjerom da u doglednom vremenu dobijemo skupsku većinu i pripremimo istovremeno, a to će u doglednom vremenu biti javan dokument, i politike za koje smatra da mogu Republiku Srpsku izvući iz ovih neprilika u kojima se danas nalazimo. Inicijativa za održavanje posebne sjednice je potekla od predsjednika stranke Napredna Srpska i poslanika u Narodnoj skupštini Adama Šukala, koji je nedavno istupio iz vladajuće većine. Nakon ovog sastanka ja ću razgovarati sa koalicijom centra, odnosno sa gospodinom Pavićem i gospodinom Đurđevićem. Iako smo mi već imali razgovor na ovu temu u vezi afere i snimak, i dobili smo njihovu podršku. Sada ćemo vidjeti u ovoj fazi kad to prelazi s priče retorički u fazu koja podrazumijeva da skupimo potpise kako će se oni po ovom pitanju odnositi. Također ja ću im predložiti da konceptualno naša koalicija, koalicija centra koja je formirana prošle godine, bazira svoju politiku koja neće biti na politici zasnova na tome da ona isključivo mora davati podršku SNSD-u i socijaličkoj partiji, odnosno ovoj skupštinskoj većini. Na sastanku su bili prisutni i predsjednik Srpske radikalne stranke Republike Srpske Milanko Mihajlica te Aco Prelić, predsjednik stranke socijalne sigurnosti Srpskih boraca.